Za izbjeglice Europska unija nema zajedničku migracijsku politiku, kako će se postaviti sad u ovoj situaciji? Je li po vama pitanje dana kada će krenuti pritisak na granici? Evo, ajmo to za početak. Pa vidjet ćemo, u ovom trenutku je to teško reći, dakle, pratimo, osluškujemo što se zbiva u zemlji, kakvi su signali, Afganistan je jedna od onih zemalja, dakle, veliki broj ilegalnih migranata dolazi prema članicama Europske unije, zato se vode ove intenzivne konsultacije i u svakom slučaju mi ćemo uvijek računati da Hrvatska štiti svoju granicu, se izbjegne svaka ljudska tragedija, sve te situacije naravno su najteže za one koji jesu na tom putu, a s druge strane da se zadrži red i stabilnost, što je jako važno za cijelu Europsku uniju. Mi ćemo pokušati pomoći osobito ženama, vidimo i apele i vaših udruga, dakle novinarima, svima koji su bili u jednoj situaciji koja je bila vidljivo angažirana, a sada je mogla biti ugrožena. Dakle, cijela politika na razini Europske unije ide za tim da pomognemo ljudima koji su sudjelovali u tom procesu izgradnje države, jer to objektivno, kako to htio reći, ne je bio takav pokušaj, nažalost, to u ovom trenutku što je nije uspjelo pred da je uloženo jako puno sredstava, pa i ljudskih života i niza napada međunarodne zajednice od Merisa. Ovakve stvari, koja, to sad kod me pitati, ili danas dan ili noć, ja ne znam ko na godinu i pol dana ne zna da postoji COVID, da je to opasna bolest, da se lako širi, da ljudi od nje umiju lako. Baš tu vrstu moramo sad imati tehničke rasprave koje komentu kako treba upozoriti da postoji COVID, može se zaraziti pa umjeti ili ti ili nekoj iz tvoje obitelji. Može i tako, ali mora malo više poštovanja prema onome što je društveno odgovornost građana. Pa vidjet ćemo, danas je to 524, to je skoro 100% više nego prije dva tjedna, dakle, stvar je isto tako jasna, puno ljudi u Hrvatskoj, turistička sezona je puna mjeku, svaki dan kolovozu više od milijuna ljudi dolazi u Hrvatskoj, najviše noćenja, najviše dolazaka, ljudi se druže, oni koji se druže na moru, vrati se nazad, u Zagrebu vidimo gdje najgušća naseljenost da se onda to lakše širi. U svakom slučaju pratit ćemo možda više od broja zaraženog, podatke o broju hospitaliziranih i nekih težih oblika bolesti, što je onda biti u ovom trenutku relevantno kad je 55% populacije odrasle cijepljeno na 50%.